Radnici Kragujevačke fabrike automobila traže veće plate, ali i izmene radnog vremena. U samostalnom sindikatu FASA kažu da su radnici nezadovoljni, ali da za sada nema obustave rada. Kako objašnjavaju, zaposleni u Kragujevačkoj fabrici zarađuju 3 puta manje od kolega u fabrici u Poljskoj i čak 5 puta manje od Fiatovih radnika u Italiji. Osim visine zarada, problem predstavlja i sistem 4-dnevne radne nedelje sa smenama od po 10 sati. To se nekad i ne završava u 10-očasovom radnom vremenu, nego traji po 11 i 12 sati i radnici su vrlo opterećeni, pogotovo oni radnici koji rade na montaži automobila. Jednostavno, ljudi ne mogu da izdrže takav ritam, pogotovo sada kada se povećava broj automobila koji se proizvode dnevno. Očekujemo ovih dana, odnosno do kraja nedelje, da ćemo te razgovore završiti. Oni za sada idu u dobrom pravcu, ali nemamo za sad nekih opipljivih i konkretnih rezultata što se toga tiče. Mada su radnici spremni da uđu i u protest, odnosno štrajk upozorenja ili obustavu rada ukoliko se njihovi zahtjevi ne ispune. Prema nezvaničnim informacijama, rukovodstvo kompanije će zaposlenima u Kragujevačkoj fabrici najverovatnije povećati zarade, a svim radnicima koji su zbog povećanog obima posla angažovani da rade prekovremeno, bit će uvećana i novembarska zarada. U FAS-u je trenutno zaposleno 2.500 radnika, a posao bi prema najavama menadžmenta do kraja godine trebalo da dobije još 150, čime bi bio smanjen prekovremeni rad.